Psalam 18, 24. stih u kome piše: Dade mi Gospod po pravdi mojoj, po čistoti ruku mojih pred očima njegovim. Sljedeći psalam o Jovu, 17. poglavlje, 9. stih: Ali će se pravednik držati svog puta, i koji je čistih ruku, većma će ojačati. I još jedan citat koji se nalazi u 24. psalmu, stihovi 3 i 4, koji će nas također ohrabriti. Ko će izaći na goru Gospodnju i ko će stati na svetom mestu njegovom? U koga su čiste ruke i srce bezazleno, ko ne izriče ime njegovo uzalud i ne kune se lažno? Bilo bi vrlo korisno ako bismo izvršili jednu duhovnu analizu ovih pročitanih stihova. Međutim, u našem duhovnom razmišljanju bavit ćemo se samo jednom rečju koja se nalazi u svim ovim pročitanim stihovima i nju ćemo danas proučavati. Da li ste primetili koja je to reč? Pa naravno, ta reč je ruka. I to ne bilo kakva ruka, nego čista ruka ili čiste ruke. Kroz dugu istoriju ovog sveta bilo je mnogo, mnogo raznih ruku. I zanimljivo je kada posmatramo ruke. Sada ne mislim na hiromantiju, koja je jedna od mnogih načina gatanja i vraćanja i vodi poreklo iz starog Vavilona, nego mislim na posmatranje tuđih ruku. Tada ćemo primetiti da je svaka ruka različita od druge, da ni jedna nije ista. U šestom danu, prilikom stvaranja, Bog stvoritelj je stvorio čoveka, Adama i Evu, sa rukama. To su bile dobre ruke, koje su trebale samo dobro da čine. Satana, Božji naš neprijatelj, naveo je čoveka da svojim rukama čini ne više samo dobro, već i zlo. Prve ruke stvorene na zemlji bile su ruke koje su činile zlo, ruke naše pramajke Eve. Njezine ruke uzabrale su plod sa drveta kojeg nije smela da uzabere. Ona je, pored toga što je bila upozorena, uzabrala plod sa drveta poznanja dobra i zla. Učinila je svojim rukama nešto što nije dobro nego zlo, nešto što će imati tragične posljedice kroz vekove na njene sinove i kćeri, na svo njezino potomstvo. Zamislimo sada našu pramajku Evu kako šeta kroz predivni Edenski vrt i dolazi do zabranjenog drveta do kog nije trebalo da dođe. Gleda u njegove plodove, pruža svoju dobru ruku i bere plod koji nije smela da bere, jer joj je to izričito zabranio njen dobri i pun ljubavi stvoritelj. Dok posmatramo Evu, kako vam sada izgleda ta njena do malo pre dobra ruka? Da li se Eva dvoumila da pruži ruku i uzabere plod sa drveta? Kada ga je dodirnula, da li joj je ruka zadrhtala znajući da ne sme to da radi? Eva, Eva, kako smeš da bereš plod koji nije tvoj, da uzmeš ono što nije tvoje, ono što ne pripada tebi? Eva je zatim zagrizla plod, počela da jede. I da zlo bude veće, taj isti plod je ponudila i Adamu. Iz silne ljubavi prema Evi, a znajući da i on greši, Adam je zagrizao plod. Tako su, pored Evinih, i Adamove ruke postale zle. Veoma bolno. Te dobre i blagoslovene ruke koje je Bog stvorio Adamu i Evi postale su zle ruke. Od tada, pa kroz sve vekove do sada, iako ima mnogo različitih ruku, one se dele samo na dobre i zle. Prvi zločin, ubistvo koje je učinjeno na planeti Zemlji, učinile su zle ruke, Kainove. Čitamo: Posle govoraše Kain sa bratom svojim Aveljom. Ali kada bijahu u polju, skoči Kain na Avelja, brata svojega, i ubi ga. Sin prvenac, Adama i Eve, podigao je svoju ruku na svog rođenog i jedinog mlađeg brata Avelja i svojim rukama ga ubio. Nešto strašno i veoma bolno.
Od ovog strašnog zločina koje je učinjeno Kainovom zlom rukom, nižu se stranice istorije ovog sveta na zemlji kroz vekove i vekove o rukama koje su ubijale svoju braću i sestre, svoje drugove i drugarice, svoje sinove i kćeri, svoje majke i očeve, svoje prijatelje. Od tada pa sve do danas imamo ruke koje čine zlo, koje ubijaju, kradu, prisvajaju ono što pripada drugome. Kada putujemo kroz starozavetnu istoriju, ponovo nailazimo na zle ruke. I vrlo brzo dolazimo do jednog od 12 učenika Isusovih, do mladog i ambicioznog Jude, koji je također imao zle ruke. I iako je bio blizu Isusa, nije želeo da se oslobodi zla. Judina zla ruka bila je ispružena da primi 30 srebrnika, bila je ispružena da primi platu izdaje svoga učitelja i gospoda. Pasitelj dodiruje te prljave i zle ruke i kaže: ali evo ruka izdajnika mojega sa mnom je na trpezi. Svojom zlom rukom Juda je uzeo zaloga iz Isusovih svetih i blagoslovenih ruku na pashalnoj večeri. Tom istom zlom rukom Juda je zagrlio gospoda i spasitelja i s ravnim poljupcem izdajnika pokazao je i izdao Isusa. Istim rukama koje su učinile zlo delo izdaje, učinile su posljednje zlo. Vezali su uže za vešanje i Juda se obesio svojim rukama. Nema mesta ni prostora da se govori i piše rukama koje su činile zlo. Ruke koje su sipale otrov u čašu prijatelja, ruke koje su dizale nož, mač ili koplje na svoje najmilije, ruke koje su držale oružje i pucale na nedužnu braću i sestre, supružnike i decu. Ali Bogu hvala što postoji dobre ruke, ruke koje ne čine zlo. Evo jednog teksta u Svetom pismu Isaija 56:2. Blago čoveku koji tako čini i sinu čovječemu koji se drži tog čuvajući subotu da je neoskrvni, čuvajući ruku svoju da ne učini zla. Bog u svojoj svetoj knjizi dao je proroku Isaiji da napiše ove reči pune blagoslova. Blago rukama koje ne čine zlo. Bilo je dobrih ruku kroz istoriju sveta. Da spomenemo samo neke. Noje je imao dobre ruke. On je zajedno sa svojim sinovima činio dobro rukama i gradeći lađu 120 godina. Bile su to vredne i žuljevite ruke koje su činile samo dobro. Ruke patrijarha Jova bile su vredne i blagoslovene. Njegove plemenite i dobre ruke pomagale su siromašne, davale su hleb i hranu. I možemo tako ići kroz svetu istoriju i proučavati ljude i žene sa dobrim i blagoslovenim rukama koje su bile odane Bogu. Takve su, recimo, bile ruke Rave, koja je imala kuću na zidu grada Jerihona. Ona je sakrila Izraeljce na krovu ispod lana i tako je spasila od sigurne smrti. Ili, na primjer, Ruta Maovka. I ona je imala dobre i plemenite ruke. Ona je zagrlila svoju svekrvu Noeminu i kazala: ali nemoj me nagovarati da te ostavim i od tebe otidem, jer kuda god ti ideš, idem i ja. I gde se god ti nastaniš, nastanit ću se i ja, tvoj je narod, moj narod. I tvoj je Bog, moj Bog. Gde ti umreš, umreću i ja, i onda ću biti pogrebena. To neka mi učini Gospod i to neka mi doda, smrt će me samo rastaviti s tobom. I Jonatan je imao blagoslovene ruke koje su pokazali ljubav prema Davidu. On je skinuo svoju carsku odjeću svojim rukama i dao je Davidu. Rekao mu je da zna da će biti car umjesto njega, a on će biti odmah do Davida. Tako da je dao Davidu sve što je imao. To su bile Jonatanove plemenite i blagoslovene ruke.
Martine ruke, koja je bila Lazareva sestra, su bile plemenite, dobre i blagoslovene ruke. Uvek uslužene da čine dobro i prime rado putnike. Imamo i ruke Tavitine, koje su šile odeću za one kojima je bilo potrebno. Tako ima mnogo dobrih i blagoslovenih ruku koje su činile dobro na proslavu Božjeg svetog imena. Ali postoje jedne koje se razlikuju od svih drugih ruku. To su ruke našeg Spasitelja i Gospoda Isusa Hrista. Njegove ruke nisu nikome nikada učinile nikakvo zlo, nego su samo činile dobro. One nisu samo dobre ruke, te ruke su svete i blagoslovene ruke. Svojim dobrim i blagoslovenim rukama našeg Gospoda Isusa Hrista dodirivali su oči slepih i oni su progledali. Isusove ruke su doticale i bolesne od gube i oni su se čistili. Doticao je i hrome svojim rukama i oni su ozdravili. Svojim rukama je doticao gluve uši, slepe oči, neme usne i oni su čuli, progledali i progovorili. Sa svojim blagoslovenim rukama je uzeo 5 hlebova i nahranio 5000 ljudi, žena i dece. Isus je pružio svoju ruku umrloj Jairovoj ćerki i on ju je oživeo. Svojim rukama podigao iz mrtvih i živeo sina udovicu iz Naina. Isusova ruka je spasila Petra da se ne udavi kada je počeo da tone u moru. Isusove ruke pružile su poslednji zaloga Judi izdajniku. Iste te ruke, koje su činile uvek dobro, dohvatili su odsečeno uho sluzi poglavara svešteničkog, koje je Petar u Gecimani odsekao. Isusove ruke su ga stavile na njegovo mesto i izlečio. Ruke našeg Spasitelja Isusa Hrista su zaista prepune blagoslova. O njegovim blagoslovenim rukama ćemo proučavati kroz svu večnost. Za ruke našeg Gospoda Isusa prorok Avakum je napisao: svetlost mu beše kao sunce, zraci izlažahu mu iz ruku i onde beše sakrivena sila njegova. Iz Isusovih ruku je zračila sila i slava. Svako je želeo i tražio da ga Isusove ruke dotaknu, a mnoge majke donosile su svoje decu da na njihove glave stavi Isusove ruke i da dobiju njegov blagoslov. A što su ljudi uradili sa tim dragim i blagoslovenim rukama Gospoda i Spasitelja? Govori sledeća pesma. Pod teškom krunom srama, što ljudstvo je dade sinu neba, polako se krv sliva, dok trnje oštro pod udarcem svakim, u bledo čelo zadire sve dublje. Pod teretom greha silna, s čovečanstva što ga uze nase, Hristos mirno stoji. Dok svirepi udarci teški padaju po njemu tupo, a smeh se ori: Hriste, proreci ko te udari. I opet grohot se čuje, što krivi lica njihova zlobna, a šiba oštra, što vazduh seče, u ranjavo telo upija se bolno. No udarac svaki i podsmeh grozni u Hristu gnjev ne budi. Samo krvave suze u srcu skuplja, jer im prašta, jer ih ljubi. A
ali mržnjom zaslepljene oči. Ne vide jagnje Božjeg sina, već žedna nevine krvi, razjarena masa iz grla viče. Raspni ga, raspni. I opet ruganje sramno, pljuvanje i psovki. Zašto i dalje ćuti? Gde je Bog njegov da pomogne mu sada? Pod pretnjama groznim, u mukama strašnim, Hristos u mukama stoji. Prokletstvo ne reče ni jednoga časa. Gleda ih samo dubokim pogledom tuge, jer iz ljubavi za njih strada. I dok ga gone pod krstom teškim, da se na Golgotu penje, i te ruke nežne, što život samo pružah u svakom, na krst prikivah u snažno. Pun ljubavi večne, on se za njih moli. Oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. Isusove ruke dobile su rane kada su ih dželati grubim klinovima prikivali na krst. I te ruke nežne, što život samo pružah u svakom, na krst prikovahu snažno. Prorok Zaharija ovako nadahnuto piše. I ako mu ko reče, kakve su ti to rane na rukama, on će odgovoriti, dopadoh ih u kući prijatelja svojih. Isus pre svog odlaska kazao je svojim učenicima da su oni sada njegovi prijatelji. Rane na Isusovim rukama će kao ožiljci ostati kroz sve vekove. Evo reči duha proroštva koje je Bog dao da se zapiše. Ostaje samo jedan spomenik. Naš otkupitelj će uvek nositi ožiljke svog raspeća. Na njegovoj ranjenoj glavi, na njegovim rebrima, rukama i nogama nalaze se jedini tragovi okrutnog dela koje je prouzrokovao greh. Prorok kaže gledajući Hrista u njegovoj slavi. Zrasi izlažahu iz ruku i onda beše sakrivena sila njegova. Na onoj strani koja je probodena, iz koje je tekao crveni mlaz koji je čoveka pomirio sa Bogom, leži slava spasitelja, tamo je sakrivena sila njegova. Bio je moćan da spase, žrtvom otkupljenja i zato je bio isto tako silan i da sudi onima koji su prezreli Božju milost. Znaci njegovog poniženja su njegova najveća čast. Kroz svu večnost rane sa Golgote isticaće njegovu veličinu i objavljivaće njegovu moć. Draga moje braće i sestre, dragi prijatelji, poslušajmo reči našeg Gospoda Isusa koje je zapisao prorok Isaija. Gle, na dlanovima sam te izrezao, zidovi su tvoji jednako predamnom. Dželati su razapeli ruke Isusa Hrista, te blagoslovene ruke, a mi, šta ćemo mi učiniti sa Isusovim rukama? Želim za moment da skrenem našu pažnju sa Isusovih ruku na naše ruke. Razmislimo sada o nama, o našim rukama. Kakve su naše ruke? Kakve su moje i tvoje ruke? Čime se one bave? Šta naše ruke rade? Jednog dana moramo stati pred sudiju celog svemira i on će postaviti samo jedno pitanje. Neće pitati koliko su radile, nego šta su radile tvoje ili moje ruke. Šta ćemo odgovoriti svome Gospodu i sudiji?
On je dao svoje ruke da se probodu za tebe i mene, svoje telo da bude šibano za tebe i mene. Njegova rebra i noge su probodene da ti i ja imamo večni život. A šta smo mi uradili za njega? On nam je dao svoj posao, a to je da svedočimo o njegovoj ljubavi, da ljude upoznamo sa Isusom, da je on jedini spasitelj sveta. Ovo su reči naše Gospoda Isusa. Sine čoveči, postavih te stražarem domu Izraeljevu, da slušaš reči iz mojih usta i opominješ ih od mene. Kad rečem bezbežniku, poginućeš, a ti ga ne opomeneš i ne progovoriš mu da bi odvratio bezbožnika od bezbožnog puta njegovog, da bi ga sačuvao u životu, onaj će bezbožnik poginuti sa svojega bezakonja, ali ću krv njegovu iskati iz svojih ruku. A kad ti opomeneš bezbožnika, a on se i ne vrati od bezbožnosti svoje i sa zlog puta svojega, on će poginuti iz bezakonja svojega, a ti ćeš sačuvati dušu svoju. Bog nam je dao jedan važan zadatak, kao što je dao i u početku svojim učenicima, apostolima, da idu i propovedaju. Isto tako je dao i nama nalog da opominjemo. Ako to ne radimo, naše ruke će biti pune krvi onih kojima smo mogli, a nismo ih opomenuli. Kada se na Božjem sudu budemo susreli sa njima, tada će nam se na sudu reći da smo znali da će Isus doći, a nismo ih opomenuli da ostave greh. Zašto si ćutao ili ćutala? Šta ćeš tada reći onaj dan? Tebe, sine čoveči, Bog postavlja da smo stražari, da opominjemo, da pozivamo. Šta ćemo činiti, zavisi od svakoga od nas. Zadnje reči koje ćemo čitati iz Svetog pisma, neka Duhom Svetim deluju na naš um. Izbavljaj pohvatane na smrti, i koje hoće da pogube, nemoj se ustegnuti od njih. Ako li rečeš, gle, nismo znali za to, neće li razumeti onaj koji ispituje srca i koji čuva dušu tvoju, neće li doznati i platiti svakome po delima njegovim. Neka nas Bog blagoslovi i da naše ruke budu dobre, plemenite i verne. Amin. U potpisu Jovan Žeravica.